U Srbiji je ovih dana prava tropska klima. Ostaje samo da zasadimo palme umesto platana, posolimo Savu i Dunav i uživamo u pravom mediteranskom Beogradu. Meteorolozi imaju dobre vesti za nas, a to je da će iz dana u dan biti postepen pad temperature i znatno prijatnije vreme. A sutra i počinje da duva jugoistočni vetar koji će u Košanskom području i na jugu Banata biti povremeno jak. Sutra u Srbiji malo prijatnije, ali i dalje vrlo toplo. U oblasti Košanskog područja duvaće umeren, u južnom Banatu povremeno jak jugoistočni vetar. Tokom dana sunčano i vrlo toplo sa maksimalnom temperaturom od 33 do 38, osim u Negotinskoj krajini, gde će biti najprijatnije i maksimalna temperatura kretaće se oko 30. U Beogradu sunčano i vrlo toplo uz umerenu košavu, minimalna temperatura 25, maksimalna 35 stepeni. Narednih dana sunčano i vrlo toplo, ali će temperatura biti u postepenom padu. U subotu će duvati umerena, u južnom Banatu jaka košava. Beograde, Beograde, volim tvoje užarene ulice. Ukoliko ovih dana budete napuštali užaran Beograd ili užarenu Srbiju i išli put Evrope, pogledajte kako vreme možete da očekujete. Šta da obučete ukoliko odete u Francusku i Skandinaviju, a šta da obučete ukoliko idete u Podgoricu, koja će ubedljivo biti najtopliji glavni grad Evrope. U većem delu Evrope sunčano i vrlo toplo. U zapadnim predelima kontinenta i na zapadu Skandinavskog poluostrava očekujemo kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom, a najveću količinu padavina u Francuskoj. Od glavnih evropskih gradova najhladnije u Londonu 17, a najtoplije u Podgorici 40 stepeni. Juče smo vas slikom vodili u Madrid, danas se selimo u rivalsku Barcelonu koja po mnogo čemu podseća na Beograd. Ima dva brda, jedan je Montjuïc koji liči na Kalemegdan i odakle su najlepši zalasti sunca, a drugo je Tibidabo i liči na našu Avalu. Kada je klima u pitanju, došlo je do zamene. Ovih dana u Beogradu je prava mediteranska sa temperaturama i iznad 35 stepeni, dok je u Barceloni poprilično prijatno, maksimalne dnevne temperature najavljene do 29. Klima u Barceloni je tipično mediteranska, sa blagim zimama i toplim letima. Jul i avgust su najtopliji meseci u godini kada je temperatura oko i iznad 35 stepeni. Blizina mora takođe utiče na vlažnost vazduha, ali pored toga morski povetarci najviše osvežavaju. Barceloneta i Porto Olimpik su plaže u kojima vam je već posle 17 časova zbog vetra hladno kada izađete iz vode u kojoj je toplo jer je temperatura Sredozemnog mora oko 28 stepeni. Narednih dana u Barsi mnogo prijatnije nego u Beogradu, maksimalna temperatura oko 29, a početkom sledeće sedmice u padu na 27. Pored divnih plaža, muzeja, građevina i spomenika kao što su Santa Margarita del Mar, Sagrada Familije i ostale Gaudijeve građevine, park pun papagaja, šetalište La Rambla. Ovaj grad je prilagođen turistima, a naši građani su posebno oduševljeni. Kod njih nema vrućine u prevozu, podzemni klimatizovani metro je kao stvoren za uživanje. Montjuïc se možete popeti autobusom ili žičarom, a za Tibidabo organizovana su dva tramvaja. Dok je u nižim delovima grada sve uzavrelo, na najvišem brdu se možete opustiti uz kafu, ručak, osmatranje grada ili vožnju u zabavnom parku. Oni temperature iznad 30 stepeni, ovde na najvišoj tački, na Tibidabu, duva prijetan petlić.